Grupa učenika škole Mladost sa svojim nastavnicama obišla je muzej Ponišavlja. Za decu je to bila prilika da saznaju više o ovoj ustanovi i predmetima iz stalne postavke u kući Malog Riste. Ovo je veoma značajno za njih. Mi radimo u školi, radimo po redovnom planu i programu, tako da imamo nastavu istorije. Međutim, sva deca rade po IOP 2, tako da prilagođavamo sadržaje iz tog nastavnog predmeta i koliko možemo u školi da prilagodimo putem slikovnog materijala, putem konkretnog materijala, mi to i radimo. Međutim, naravno da je značajnije kada decu izvedemo i dođu da konkretno vide šta se to uči o prošlosti i šta sve ima u muzeju. Ovo je samo jedna od aktivnosti koje je muzej organizovao u sklopu ovogodišnje manifestacije Muzeji za 10. Sa idejom da deca izađu iz onog uobičajenog nastavnog programa i pružimo im priliku da izbliza vide predmete u muzeju, s obzirom da su već radili nešto na tu temu, dobili su fotografije nekih predmeta iz muzeja pa su radili likovne radove, sad je prilika da proširimo tu priču i da proširimo neku ruku njihove vidike, a pritom uklopimo sve u temu ovogodišnje manifestacije Muzeji za 10 koja glasi Moć muzeja, pa eto i na taj način pokažemo tu moć muzeja u lokalnoj sredini. Moć muzeja u Nacionalnoj nedelji muzeja u Pirotu je prikazana i kroz scensko-muzički program đaka gimnazije i muzičke škole u Evropskoj noći muzeja, ali i kroz retrospektivnu izložbu fotografija nagrađivanih na konkursu Briga i nebriga o kulturnom nasleđu. Organizovani su i besplatni obilasci stalnih postavki muzeja u kući Malog Riste i na Kaleu.